Poštovani gledalci, dobar dan. Ja sam Kristina Minić, vi pratite najnovije vesti. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Pirota uhapsili su SN 2002. i VČ 2003. Pirota zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo, neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Pretresom VČ policija je pronašla vagicu za precizno merenje, dok je SN odbacio od sebe kesicu sa 92 grama marihuane. Osumnjičenima ima i određeno zadržavanje do 48 sati i oni će u sudsku prijavu biti privedeni višem javnom tužilaštvu u Pirotu. Operativno-taktička vežba subjekata i snaga sistema zaštite i spasavanja u Republici Srbije Sistem 2021 u vezi sa vanrednim događajima i situacijama organizovan danas istovremeno na 50 lokacije u 24 grada i 26 opština u Republici Srbije. Na teritoriji Pirotskog okruga izvedene su dve operativno-taktičke vežbe odgovora na vanrednu situaciju u selu Temska i istovremeno u naselju Beleš, opština. Službe za zaštitu i spašavanje izvele su pokazne vežbe u selu Temska kao i u osnovnoj školi Dušan Radović u Pirotu. Angažovano je 134 pripadnika ovih službi sa 25 vozila, a Pirot je jedan od gradova u kome su izvedene ove vežbe. Imali scenario da nailazi poplavni talas koji zbog nekih problema na brani čak prelazi branu u visini od 2 metara i ugrožava deo Temske, manastir Svetog Đorđa, deo nekih kuća i istureno odeljenje škole Duša Radović. I zbog toga smo naravno naložili evakuaciju dela stanovništva, pre toga smo proglasili vanredno stanje na delu teritorije grada kao štab za vanredne situacije, uputili i alarmirali sve one koji inače učestvuju u ovakvim situacijama kao što su javna komunalna preduzeća, dobrovoljno vatrogasno društvo, spasilačke ekipe, volontere, Crveni krst itd. I svi su obavili svoj deo posla. Dakle, tamo je napravljen jedan zid koji brani manastir Svetog Đorđa. Evakuisali smo decu, kao što smo sada videli, deca su evakuisane u matičnu školu, da vidimo kako je to zamišljeno, kako je prošlo, kakav je smeštaj, kakva je izvršena trijaža. Sa druge strane, znamo da ima i dva lica koje su bila u opasnosti da se utope u reci. Ona su izvučena, Gorska služba za spasavanje i radioamateri su takođe na terenu. I mislim da možda ocenimo da je ova vežba u Pirotu protekla izuzetno dobro, kvalitetno, dobro organizovano i da je uspela. Cilj ovih pokaznih vežbi je prikazivanje i uigravanje svih subjekata i snaga sistema koje mogu da doprinesu prevazilaženju i upravljanju vanrednim situacijama na teritoriji lokalnih samouprava. Vežba današnja prošla i može biti ocenjena sa, što bi mi u ministarstvu rekli, sa vrlo dobrim uspehom. To znači da su svi spremni za potencijalne opasnosti, spremni da reaguju i da spase naše živote. Ono što sigurno mogu da zaključim, da smo svi iz ovog izašli pametni i spremni, ono što sigurno može da se zaključi da ćemo za bilo koji drugi vanredni događaj imati mnogo bržu komunikaciju i mnogo veću mobilnost. Na teritoriji Republike Srbije u ovim operativno-taktičkim vežbama učestvovalo je oko 8.000 ljudi koji su prikazali trenutni stepen pripremljenosti i sinergiju svih subjekata i činilaca u odgovoru na elementarne nepogode i tehničko-tehnološke nesreće. Učestvovali su pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, Crvenog krsta i Vatrogasnog saveza Srbije, subjekata i snaga jedinica lokalnih samouprava, vodoprivrednih preduzeća, posebnih organizacija i organa, subjekata od značaja za zaštitu i spasavanje. Postoje mnogobrojne vanredne situacije koje mogu da pogode neku sredinu. Pirot se susreo sa poplavama, pandemijom, požarima i klizištima. Kako istakao komandant štaba za vanredne situacije, gradonačelnik Pirota Vladan Vasić, u ovim situacijama je pokazana izuzetna spremnost grada. Videli smo iskustvo, videli smo gde su nam nedostaci i mislim da smo mnogo bolje pripremljeni. Na kraju krajeva januara ove godine, kada je čitava Srbija imala ogromne probleme, Pirot nije imao probleme ni sa nedostatkom zdrave pijaće vode, ni sa ugroženošću stanovništva. Dakle, vrlo mali broj je, da tako kažem, stradio, pre svega nekih materijalne štete su bile, ali to smo nadoknadili što mi, što iz Republike, što obezbeđivanjem neke opreme, tako da ta situacija iz januara koja je donela drugim mestima i gradovima velike probleme. Bela Palanka nije imala skoro 20 dana i više zdravu pijaću vodu sa česme. Mi nismo ni osetili. Ali da se ne ponavljaju takve situacije, bolje da ih vežbamo kroz ovakve vežbe, da tu koordinaciju sa svim službama
bukvalno na simulaciji i na vežbi propratimo, nego da budu vanredne situacije. Ako dođu, spremni smo. Jedna od najvećih investicija regionalne sanitarne deponije Pirot i izgradnja postojenja za sekundarnu selekciju komunalnog otpada. Radovi su u završnoj fazi s obzirom da je kompletna infrastruktura završena krajem leta. Očekuje se da u narednoj godini ovaj sistem donese nov pristup upravljanju otpadom u Pirotskom okrugu. Izgradnja postojenja za sekundarnu selekciju otpada počela je 2019. godine. Izgrađena je hala i sva neophodna infrastruktura, ugovorena nabavka neophodne opreme, mehanizacije kao i opreme za upravljanje posebnim tokovima otpada. U toku je isporuka pojedinih, na primjer pojedine mehanizacije, pojedine radovi su iz te treće faze završeni i očekujemo do 31.12. celokupna oprema da bude isporučena na liniju za halu za sekundnu separaciju i da počne instalirane te neophodne opreme i očekujemo da imamo probni rad i tokom naredne godine taj probni rad u narednih 2-3 meseci da postane rutina. Nedavno je održan sastanak na temu implementacije primarne selekcije otpada na kome su prisustvovali predstavnici lokalnih samouprava sa područja Pirotskog okruga i Ministarstva za zaštitu životne sredine. Tom prilikom je ustanovljeno da će se sledeće godine implementirati ovaj sistem. To znači da će grad Pirot dobiti 3 nova vozila na 10.000 novih kanti, tako da svako domaćinstvo dobit će 2 kante, jedna kanta ide mokri otpad, jedna kanta ide suvi otpad. Suvi otpad podrazumeva svi reciklirani, to staklo, papir, karton, drvena ambalaža, metal i sve ostalo. Mokri otpad ide sav ostali komunalni otpad. Posebna linija izvoženja ide za mokru kantu, posebna linija izvoženja ide za suvu kantu, mokra kanta ide na cijeliju deponije, deponuje se, suva kanta ide na liniju za sekundarnu separaciju gde se odvaja staklo, papir, karton i sve ostalo, priprema se, balira se i se predaje reciklažnoj industriji. Kako ističe direktor regionalne sanitarne deponije Pirot Nebojša Ivanov, ovo je značajna investicija pre svega za 4 regiona. To su značajna sredstva za Pirot i samo negde oko bez malo 100.000 eura, za ceo Pirotski okrug je 1.400.000 eura. Ugovor je potpisalo Ministarstvo finansija Republike Srbije za nabavku opreme. Ta nabavka opreme je centralna za 4 regiona u Srbiji, znači za Pirot, Užice, Pančevo i Sremsku Mitrovicu. I u toku je i realizacija, znači, ugovora. U narednih mesec dana biće završen akcioni plan rada. Sledeće godine javno preduzeće Komunalac, lokalnu samoupravu i regionalnu sanitarnu deponiju očekuje novi pristup u odlaganju otpada. Postojanje za sekundarnu selekciju otpada se izgrađuje sa ciljem zaštite životne sredine, kao i produžetka veka tela deponije. Predstava Narodnog pozorišta Pirot Strah je jedna topla ljudska priča. Odlukom selekcijne komisije učestvuje na Jugoslovenskom pozorišnom festivalu Bez prevoda, koji se održava do nedelje 7. novembra u Narodnom pozorištu Užice. Ansambl Pirotskog pozorišta prvi put učestvuje na ovom festivalu. Strah je jedna topla ljudska priča i autorski projekat pokojnog reditelja Igora Vuka Torbice. Predstava će na festivalu biti izvedena u subotu 6. novembra. Fudbalski klub Radnički Pirot u nedelju 7. novembra igra na domaćem terenu sa prvoplasiranom ekipom prvenstva Trajalom iz Kruševca. Utakmica počinje u 13 sati. U 6. kolu druge lige Srbije pirotski košarkaši gostuju u Subotici ekipi Spartak Ofis Šuz. Utakmica će biti odigrana u subotu 7. novembra od 17 časova. U organizaciji fudbalskog kluba Spartak Pirot biće organizovan tradicionalni turnir kapetan Vladan Jovanović u hali Kej u nedelju 7. novembra. Turnir počinje u 10 sati, a tradicionalno će učestvovati 4 ekipe: Vojna policija Niš, Nebeski anđeli, Spartak Pirot i Vladanovi drugari. Pratite se najnovije vesti. Sa novim informacijama iz Pirota vidimo se u ponedeljak.